Košarkaši Dunava savladali su u Staroj Pazovi u 20. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije ekipu Novog Pazara rezultatom 96-73. Važnu pobedu protiv direktnog konkurenta za opstanak u ligi, popularni Alasi su izborili u drugoj četvrtini meča kada su napravili 18 poena razlike. Želeo bih čestitam ekipu Pazara na dobroj igri, a je također i mojim saigračima koji su se odlično pokazali timski kako u napadu, tako i u odbrani. I nadam se da ćemo nastaviti u ovakvom ritmu do kraja sezone. Jedno naše očajno izdanje, verovatno najslabija utakmica ovog dela sezone. I generalno sezone uopšte, nijedan segment igre nije bio kako treba. U drugom poluvremenu se igrala relativno ujednačena košarka. Domaćini boljim skokom, asistencijama Vuka Maliđana i koševima Krsmanovića i Pašajlića nisu dozvolili da Pazarci promene rezultat. Samo ako vidimo jedan segment da su imali 42 skoka, 14 ofanzivnih, pokazuje nam želju njihovu da su danas želeli pobjedu. Mi smo pomislili posle pobjede protiv Dinamika da smo mnogo dobri. Tako da nas je ova utakmica vratila u realnost. Presudila je ta dobra igra u odbrani u prvom poluvremenu, nekoliko osvojenih lopti i onda posle ovih neki lagani poeni koje je Vuk asistirao sa igračima, 14 asistencija, nije mala stvar. Dunav ide na teško gostovanje protiv drugoplasirane ekipe Zlatibor Gold Gondola. Novi Pazar u svojoj dvorani Pendik dočekuje OKK Beograd.